Upis dece za pripremni predškolski, celodnevni i program skraćenog boravka u vrtićima Pirotske predškolske ustanove je do 15. aprila u vrtiću Lane, svakog dana od 12 do 18 sati. Upis važi za decu od 6 meseci do 6,5 godina. Ove godine najveći broj slobodnih mesta imamo za jaslini uzrast, oko 87 slobodnih mesta. Upis ne važi za 14, 15 i 16 godište iz razloga što nemamo slobodnih mesta, međutim šansu dajemo roditeljima u popodnevnoj smeni, to je skraćenom boravku, koji će biti biće formirane grupe u vrtiću Lane, Neven i Crvenkapi. Inače, pripremni predškolski program je obavezan i važi upis za svu decu. Mi smo u svim vrtićima, na svim ulaznim vratima, da tako kažem, postavili šta je potrebno te dokumentacije. U pripremni predškolski program, kao obavezan, septembra kreću deca rođena od 1. marta 2013. do 28. februara 2014. godine. Tokom leta se nastavljaju radovi u pirotskim vrtićima. Između ostalog, sledi druga faza uređenja vrtića Prvomajski cvet, a radit će se i u vrtiću Bambi. Imaćemo još jednu novu prostoriju za jaslice, jer tu imamo najviše zahteva, i napravit ćemo jednu prostoriju za trijažu, jer ovde u vrtiću Bambi nismo imali prostoriju za trijažu, a mi smo u obavezi da imamo u svakom vrtiću. Inače, i u drugim vrtićima bit će dosta i radova i kupovine opreme i nameštaja za dece. Za decu imat ćemo dosta molerskih radova, radit ćemo i dvorište vrtića Lane, već imamo urađen projekat i mnogo toga je u planu. Svi radovi finansiraju se iz budžeta grada Pirota, a druga faza uređenja vrtića Prvomajski cvet realizovaće se sredstvima grada i ministarstva. U novoj školskoj godini pirotske vaspitače očekuje i primjena novih osnova programa.